a na Gradskom trgu upriličena je izložba fotografija Solidarnost u vremenu krize. Fondacija Ana i Vlade Divac u partnerstvu sa novinskom agencijom Tanjug po gradovima Srbije organizuje izložbu fotografija Solidarnost u vremenu krize. Izložba je postavljena na Gradskom trgu, a sugrađani će moći da je pogledaju do 5. jula. Postavka Solidarnost u vremenu krize deo je projekta Slavimo solidarnost, koji Fondacija Ana i Vlade Divac organizuje u okviru proslave 10 godina rada, uvereni da su solidarnost i razumevanje među ljudima jedna od ključnih vrednosti koja karakteriše naše društvo, posebno u uslovima prirodnih katastrofa ili ratova. Izložba se organizuje u partnerstvu sa novinskom agencijom Tanjug, koja je ustupila svoje fotografije nastale tokom katastrofalnih poplava u maju 2014. godine i migrantske krize koja je u Srbiji eskalirala u leto 2015. godine. Na fotografijama se vide ljudi kako pomažu i brinu jedni o drugima. U sklopu obeležavanja 10 godina rada Fondacija Ana i Vlade Divac tokom cele godine organizuju niz događaja i manifestacija širom Srbije kako bi okupili građane i inspirisali ih da dobrim delima menjaju svet. Na ovaj način žele da podsete na brojne primere solidarnosti koje smo kao društvo pokazali i da promovišu ovu univerzalnu ljudsku vrednost i potrebu za njom. Izložba se organizuje uz podršku Evropske unije i programa Evropa za građane i građanke.